Zahvaljujući do sada prikupljenim donatorskim sredstvima, danas u 8 časova iz prostora Spektar Drinka krenula je podjela paketa. Danas je podeljeno oko 200 paketa, a Milorad Sofranić, direktor Centra za socijalni rad, kaže da očekuju da će u nastavku akcije prikupiti i određeni broj pečenica za socijalno ugroženo stanovništvo. Ovo su paketi uglavnom prehrambenih proizvoda i određenih hemijskih proizvoda, namijenjeni su socijalno najugroženijem dijelu stanovništva. Mi imamo normalno u bazi podataka one koji su najugroženiji i krećemo od onih najugroženijih pa manje ugroženim. Vrijednost paketa je negdje oko 60-65 maraka po paketu, to je ono što smo uspjeli da obezbedimo. Perica Gligić, sekretar Crvenog krsta Bijeljina, kaže da je manji dio privrednika učestvovao u ovoj akciji, a da će sredstva koja nedostaju nadomiriti gradska organizacija Crvenog krsta. Da možemo danas reći da ide ti 200 paketa, iće pečenica. Vidjet ćemo koliko još pregovaramo s tim donatorom. Uz ove pakete dobili smo donatora iz Tuzle 20 paketića za djecu, pa ćemo u kućama gdje budu djeca uz ove pakete dodijeliti i po jedan paketić. Ova sada već tradicionalna akcija traje 8 godina, a ove godine potrebe stanovništva su veće zbog situacije prouzrokovane pandemijom koronavirusa. Organizatori Crveni krst i Centar za socijalni rad nadaju se da će u narednim godinama broj donatora rasti, kako bi i oni mogli proširiti fond onih kojima dodjeljuju pakete pomoći.